jako je teško igračima Javor Matisa da organizuju napad, da sačuvaju loptu duže vremena u svom posledu. Ivanović, Badamosi, Tošić, podigao je glavu Docić, ide odmah centrašut, ne baš dobar Obradović, velika šansa, 1-0! Miladinović strelac, prvi pogodak u sezoni za Igora Miladinovića. Čukarički od 15. minuta vodi 1-0. Ovo bi mogla da bude sezona Igora Miladinovića, očigledno da... Eliomar izbacuje loptu, Stevanović, Gojković vraća tamo za Tanka, velika šansa, 1-1! Ibrahim Tanko, 18. minut, evo izjednačenja. 3 minuta je trajalo vodstvo domaće ekipe, a Ibrahim Tanko koristi odličan centrašut Gojkovića da prvim pogotkom u sezoni izjednači na 1-1. Odbranio se Čukarički, izbacio je Stevanović glavom, ali onda ta druga lopta. Duga lopta Tojčića, Gigić, Tanko, ovo je Campbell, Campbell se namešta, Campbell šutira, lopta ide pored gola. Ljutnja tamo Campbella, čini mi se usmerena ka klupi Javor Matisa, da li je bilo nekih sugestije? Čekamo centrašut Docića, znamo kako on izvodi prekide, Docić, evo Drezgića, dobar pokušaj, dodušno. Miladinović, stiže Dolmagić, evo rekontre, Gojković ima desno Dolmagića, Gojković, Dolmagić, dobar napad Javor Matisa, Dolmagić, ali nisu pratili saigrači to na pravi način. Lopta samo do Eliomara, Gojković. Vrlo lepo, petom Gojković za Dolmagića, Dolmagić, Dolmagić, malo jači for, penal. Da li je penal svirao Živković? Jeste, na isteku 36. minuta. Prekršaj Dali Nikčevića nad Dolmagićem. Da vidimo šta kaže sudija Živković. Da li je promenjena odluka? Da li je start van 16? VAR Sobi, čini mi se da je odmah promenjena odluka. Moguće da je bilo i na asistenciju pomoćnika. Čalasan, Stevanović, vrlo lepo Miladinović, velika šansa, koča do lopte, Ivanović, prečka! Prošla je lopta pored dvojice igrača Čukaričkog, naleteo je na nju Đorđe Ivanović, ali prečka je sprečila vodstvo Čukaričkog u 43. minutu, evo još jednom Čalasan. Miletić, Miladinović, morat će da ubrza ovaj napad Čukarički, Stevanović, i dalje Stevanović, faul koji traje sve vreme, Tanko je povlačio Stevanović, ali neće Čukarički dobiti faul, već je svirao kraj prvog poluvremena. Aleksandar Živković, zanimljiv meč na Banovom brdu između Čukaričkog i Javora. Miletić, Campbell, dobar Stevanović, niko ne izlazi na Nikčevića, Nikčević, centrašut, evo šanse, ali Ivanović šutira. Ali nije bilo problema u ovom napadu Čukaričkog za golmana Manojlovića. Tošić, novo ubacivanje Badamosi, tvrd prijem, ali se zagradio Badamosi, Tošić oštro po zemlji, Ivanović, Ivanović šutira, evo konkretnog udarca u gol koji su putili domaći. Ivanović u 58. minutu, orderima za Javor, sada 6-3 u korist Čukaričkog. Docić ponovo na prvu stativu, velika šansa i evo gola! 2-1, Drezgić strelac u 69. minutu. Koliko je samo golova Čukarički postigao nakon ubacivanja Marka Docića, da li iz prekida, da li iz igre, nije bitno. I ponovo takav jedan oštar centrašut na prvoj stativi.
Čini se da je Stevanović uspeo da tu loptu zakači. Prihvata loptu Stojanović, vrlo spretno je ovo odradio Stojanović. Znamo kakav šut ima Luka Stojanović. Vjerujem da se neki da pojedini igrači Čuharečko reklamiraju penal, Gojković se centrirao, istrčava dobro Filipović, Ilić, Gojković. Lopta u šesnaesterac, dobro je tamo skočio Ćalasan, pada Docić i Stevanović. Greši Alinvi, evo Bosića sa loptom. Prejak for, videlo se odmah za Tanka, ali pogrešio je u ovoj situaciji Ćalasan. Tanko, vrlo lep potez, Tanko u zoni šuta, Tanko pada penal. Cviran je penal, Ćalasan je napravio faul za 11-terac u 80. minutu. Tanko je odradio veliki posao, uspeo da uzme loptu, onda je prevario Ćalasana, ušao u 16-terac i kada se nameštao da šutira ili doda loptu, natrčao na njega Ćalasan, došlo je do kontakta. Veliku šansu da donese Javor Matić u izjednačenju u 82. minutu. Gojković pogađa! 2-2, 82. minut, drugi put na utakmici. Javor Matić se vraća iz minusa i dolazi do izjednačenja. Prvi gol. Druga njegova sezona u dresu Javor Matića. Adžić pritiskaće sada Čukarički sigurno u finišu meču, potrazi za novim pogotkom. Ovusu, Ovusu, njegov udarac, evo velike šanse, evo gola! Ipak ofsajd Ndijaja, nema pogotka u 85. minutu, ali da sačekamo prvo da vidimo ponovljeni snimak. Ndijaj je zatresao mrežu posle udarca Ovusua, skrenuo je loptu, ali da vidimo da li je bilo ofsajda. U Beogradu, dakle, Čukarički, Javor Matić na kraju 2-2. Iako je domaćin dva puta vodio.